SAD još uvek ne mogu da zaustave izgradnju Putinovog gasovoda. Konkretno, Vašington priprema sankcijski trik protiv Severnog toka 2 i očekuje da će ga objaviti pre nove godine, pojašnjava nemački tabloid Bild. Iz izvora u američkom senatu saznaje se da protivnici Severnog toka 2 u Sjedinjenim državama rade na zaobilaznim putevima kako bi uspeli nametnuti sankcije evropskim kompanijama koje učestvuju u izgradnji ruskog gasovoda. Trik je da bi sankcije protiv partnera ruskog Gazproma u Evropi trebalo da budu deo zakona o vojnom budžetu Sjedinjenih država za sledeću godinu, navodi se u časopisu. Navodno saznaje se kako bi mere trebalo da budu usvojene pre nove godine, što su navodno garantovali izvori u američkom senatu. Iako je put kojim su krenuli protivnici Severnog toka 2 u Sjedinjenim državama neuobičajen, to je ipak lako objasniti. Izgradnja gasovoda bi trebalo da bude završena za otprilike 3 meseca. Budući da su sankcije usmerene protiv evropskih kompanija koje učestvuju u projektu, američki kongresmeni nemaju vremena za izradu punopravnog predloga zakona, navodi se. Ako niko drugi ne gradi, više niko ne može biti ni kažnjen, rekao je anonimni izvor u američkom senatu. Informacije o nadolazećem iznenađenju Rusima je potvrdio čelnik odbora za spoljnu politiku američkog senata Jim Richard. Američki senator je zapretio da će sankcije skupo koštati Moskvu i Gazpromove partnere u Evropi, ali je ipak dodao kako se o svemu još moraju složiti senat i predstavnički dom američkog kongresa. U međuvremenu se i Danska mora izjasniti na anonimnu žalbu zbog izdavanja dozvole za polaganje gasovoda u svojim vodama. Sud u Kopenhagenu je potvrdio da je pritužba primljena u rokovima postavljenim za žalbu do 27. decembra, ali nije otkrio ko je podneo. Ranije je službeni Kijev najavio nameru da tuži Kopenhagen zbog odluke o Severnom toku 2. Što se tiče hitnog novogodišnjeg zakona o sankcijama, kojeg bi oba doma američkog kongresa trebalo da usvoje najkasnije do 31. decembra, ako uzmemo u obzir činjenicu da se radi tek o predlogu i da nije spreman ni nacrt zakona za upućivanje u raspravu, poznajući procedure kongresa, čini se da je tehnički neizvodivo njegovo usvajanje, samo kako bi Vladimiru Putinu poslao čestitku za novu godinu, zaključuje se u časopisu.